Grad Varaždin i Zaklada solidarnosti grada Varaždina osigurali su sredstva za 500 poklon paketa za najpotrebitije varaždinske umirovljenike koji će biti podijeljeni po njihovim podružnicama. Ove godine je čak 500 paketa, smo dobili donaciju, prošle godine je bilo 300 paketa, no ja sam gradonačelnika zamolio da poviši taj broj jer u toj krizi pa da što više umirovljenika potrebnih obuhvatimo i da ih što više razveselimo. I to je prihvatio, što sam mu zahvalan. Po kojem modelu ćete dijeliti zapravo pakete? Ko su umirovljenici koji će dobiti ove pakete? Za svaku podružnicu izračunali smo koeficijent, tako da bude ravnomjerno po broju, tako da svaka podružnica dobije toliki broj koliko ima članova, po koeficijentu. Normalno svaka podružnica ima komisiju za socijalnu skrb i oni će na terenu podijeliti najpotrebnijima. Ja ne poznam cijeli grad Debe, no oni znaju najbolje situaciju svakog susjeda, tako da bude zaista dobili najpotrebniji umirovljenici. U skladu sa dogovorima s udrugom umirovljenika došli smo do zajedničke spoznaje da jako puno umirovljenika ove godine neće moći van radi lockdowna, pa neće moći sami nabavljati, pa su onda oni proširili taj krug kojima inače svake godine za Uskrs paket darujemo. I mislim da je to u redu. Dakle, sad umirovljenici recimo koji su teže pokretni ili ne izlaze van iz zdravstvenih razloga, neće morati se brinuti, dobit će i oni te pakete. A čuli ste, dakle, to je 60% ukupnih, dakle, ukupnoga broja koji je danas u udruzi umirovljenika organiziran. Inače je to najbolja organizacija u gradu Varaždinu. Dakle, s njima imati suradnju, vi znate točno u svakom trenutku svakog člana, dakle, njegov socijalni status, njegove potrebe, je li pokretan, slabije pokretan, ima li nekoga da mu donese. Prema tome, oni doista vode brigu o svakom svojem članu i grad zapravo na taj način jednako tako vodi brigu o svakom umirovljeniku koji je član udruge. Paketi sa šunkom i prigodnim prehrambenim artiklima bit će podijeljeni uz pridržavanje epidemioloških mjera uz 11 podružnica i 2 kluba umirovljenika, čiji su ih predstavnici danas preuzeli. Za umirovljenike čija mirovinska primanja iznose do 2000 kuna mjesečno, kao i osobe s invaliditetom koji su korisnici osobne invalidnine Centra za socijalnu skrb, kao i Varaždince koji imaju status nezaposlene osobe s invaliditetom, grad Varaždin i ove godine osigurao uskrsnice od 150 kuna.